Do momenta završetka priloga nije stigla potvrda o uplati sredstava koje je FTV dužna platiti BHRT-u za decembar i januar, ni nakon pisma upozorenja za pružene usluge. Osim toga, posljednja uplata iz decembra prošle godine po osnovu prikupljene takse sa računa za električnu energiju Elektroprivrede BiH u iznosu od 88.502 marke također nije uplaćena. Tako je FTV zadržala novac za sebe i onaj koji je namijenjen BHRT-u i onaj koji je namijenjen RTRS-u. Na taj način je prekršila odredbe ugovora o naplati RTV takse. Menadžment BHRT-a je upozorio da će u slučaju neizmirenih dugova biti primorani uskraćivati usluge. Od ovog momenta kad ja dajem ovaj komentar, do onog što oni vide na ekranu, sve radi za njih BHRT. Upravni odbor daje punu podršku menadžmentu i sindikatu na ustrajavanju za pravednijom raspodjelom RTV takse i također neupitno je da se sve obligacije od strane bilo koga, a samim tim i Radio Televizije Federacije Bosne i Hercegovine, moraju izvršavati na način u zakonskom roku kako su one definirane. Zbog nemogućnosti daljeg finansiranja, poslovodni odbor BHRT-a će biti prinuđen uskratiti FTV usluge Arhivskog centra BHRT-a, usluge održavanja, IT tehnologija i razvoja, kozmetičarsko-frizerske usluge, usluge informativno-tehničkih centara od 23. februara mogu se koristiti isključivo za potrebe informativnih emisija. Ukoliko FTV ni nakon ovih mjera ne izvrši plaćanje usluga, uskratit će se i sve usluge produkcije, osim usluga za produkciju TV dnevnika, usluge održavanja predajnika preko kojih se emitira program FTV-a koji održava BHRT, a za čije korištenje FTV nije platila električnu energiju. Nije popularno uskraćivati usluge, posebno ne mediju, ali uposlenici BHRT-a još nisu primili plaću iako sve svoje obaveze uredno izvršavamo. Tako da sindikat očekuje isplatu dugovanja prema radnicima, što dalje implicira isplatu dugovanja BHRT-a. Znate, od posljednjeg formiranja cjenovnika 2006. godine za iznajmljivanje tehničkih, prostornih i ljudskih kapaciteta porasla je inflacija, a cijene iznajmljivanja ostale su iste. Kada će radnici BHRT-a dobiti plate još nije poznato. Iz Upravnog odbora BHRT-a podsjećaju da je pitanje dana kada će novac od Vijeća ministara BiH biti doznačen na račun BHRT-a. No to je kratkotrajna pomoć i bit će dovoljna za neko vrijeme, ali ne i stabilno finansiranje. Nadam se i ovom potpisivanju ugovora između dva emitera, tako da bi to na neke duže staze, na način na koji smo mi predložili stvari, na koji mi insistiramo da se ta pravičnija raspodjela obavi i potpiše i utvrdi, bi značila neko povećanje ukupnog prihoda BHRT-a za neki 20%. Dok se radnici BHRT-a brinu kada će dobiti ono što su zaradili, FTV se ne brine jer je svojim radnicima isplatila plate i zadržala 20 miliona na računu od zadržavanja pretplate. To bi značilo da novca ima i za plate BHRT-u u narednim mjesecima, a veliki je broj usluga koje se pružaju ovom emiteru. Ljudi i dalje redovno od jutarnjih sati od 6.30 do 24 sata uveče su na dispozicijama za FTV i nijednom momentu, nijednog dana nije bilo upitno da će bilo ko ostati ili ne doći na to već planirano radno mjesto, a nerijetko rade i duple smjene. No kad nema novca, sve je manje i mogućnosti za dolazak na posao i cjelodnevni rad. Zbog nemarnog odnosa FTV-a radnici se bore za egzistenciju, a BHRT za opstanak.